Ja sam Šimun Ivčević i treniram u ABCD 5 godina. Treniram zato što ima puno trenera i dobri su mi treneri. Odlični su mi treninzi i idem na puno turnira i osvajam industriju. Ja sam Tomoši Nora, imam 12 godina i treniram u ABCD već jednu godinu. Volio bi se ovdje zadržati jer mi se jako sviđa klub.